Veliki pozdrav za sve vas. Ja sam Damir Kustura, glumac pozorišta Mladih Sarajeva. Hvala vam na pozivu za PIR, prvi internet regionalni festival pozorišta za djecu, drugo izdanje. Dolazimo sa nama veoma dragom predstavom, predstavom Bajka o bajkama u režiji Sanjina Milevića. Tu predstavu smo radili u možda najtežoj godini za teatar uopšte. Veoma smo sretni da smo uopće izašli sa premijerom te predstave i ona je sad vani. Vi ćete ovom prilikom moći pogledati na YouTube kanalu Gradskog pozorišta Podgorica 6. aprila u 18 sati. Ne zaboravite, 6. aprila u 18 sati. To je ujedno i dan grada Sarajeva. Dolazimo s tom predstavom, iako ne licem u lice, vi ćete imati priliku vidjeti, a mi ćemo biti mnogo sretni zbog toga. Nadamo se nekom boljem vremenu i nekom vremenu u kojem ćemo putovati, susretati se i živjeti punim plućima teatra, onako kako smo to navikli. Veliki pozdrav organizatorima, veliko hvala organizatorima i na pozivu i na ideji za ovaj festival, posebno mom kolegi Dušanu Kovačeviću. Ćao!